Bivši oficir CIA otkrio je da će rok za evakuaciju biti mnogo kraći od zvanično dogovorenog. Odlazimo za 72 sata, ko je ostao, ostao je, rekao je bivši oficir CIA, da mu je rečeno da je rok za evakuaciju Amerikanaca iz Kabula daleko kraći od 31. augusta. Američki civili i afganistanski saveznici imaju samo 72 sata do evakuacije iz Kabula, tvrdi bivši oficir CIA i stručnjak za terorizam. Sam Fadis, koji je bio načelnik jedinice za oružje za masovno uništenje Centra za borbu protiv terorizma, rekao je da su mu izvori u Pentagonu, vojni oficiri u Kabulu i drugi bivši oficiri obaveštene agencije rekli da će letovi za civile iz prestonice Afganistana zapravo prestati u naredna tri dana. Navodni rok nije zvanično objavljen niti verifikovan, ali izaziva bojazan da bi američki državljani mogli ostati u gradu koji su okupirali Talibani. U utorak je predsjednik Joe Biden potvrdio da će američke snage napustiti zemlju do 31. augusta, što je datum dogovoren sa Talibanima, ali Fadis tvrdi da američki civili koji se trenutno nalaze u gradu imaju daleko kraći rok. Biden je odlučio da se povučemo u roku od 72 sata. Odlazimo, ko je ostao, ostao je, rekao je bivši službenik CIA za Daily Mail.